Košarkaši Vršca Svi Slajan imali su kratak rok da formiraju tim i da se pripreme za nastupajuću sezonu u Košarkaškoj ligi Srbije koja startuje već u subotu 3. oktobra. Miljan Ivanović, direktor kluba, kaže da je napravljen dobar spoj mladosti i iskustva, pa su i očekivanja dobra. Očekivanja su sigurno da napravimo korak više od prethodne sezone, kao što znate i sami. Ta jedna lopta nas je delila od Super ligi. Napravili smo jedan konkurentan tim za ovu ligu i sigurno da ta nada i taj neki korak što nam je falio prošle godine, da će ove godine u Vršcu doći Zvezda i Partizan i Metalac i Mega. Najveća satisfakcija u prošloj godini je bila ta publika koja je se vratila u centar Milenijum i podržala, prepoznala je tu neku dobru košarku, dobar klub koji je funkcionisao zajedno sa njima i eto, ove godine ćemo se truditi da taj korak bude Super liga. Što se tima tiče, u odnosu na prošlu godinu 5 igrača je ostalo, ostali su Savović, Tanasković, Ribuškić, Tomašević i Mitrović. Imamo nove igrače, sa nama su ove sezone Kljajević, Jeremić, Starinčević na poziciji playmakera, onda imamo Simovića iz Mege na poziciji 4-5, Čvorovića koji je došao iz Zvezde na poziciji 3-4, Dumića na poziciji 1 iz Čačka. Zadovoljni smo timom koji smo napravili, shodno finansijskim mogućnostima i trenutnom situacijom u košarci i onime čime raspolažemo. To je tim za narednu sezonu. Mi smo radili najbolje što možemo, to je u ovom trenutku sigurno nešto s čime smo mi zadovoljni. Igrači su zadovoljni zbog sponzora koji ih je podržaj omogućio da sigurnije nastupaju u sezoni. Ja sam ovde od 2003. godine sa svojom porodicom i ovaj klub je dosta dao i meni, i mom bratu i porodici. Nadam se da ću uspjeti odlično se nositi sa tom ulogom i da ću opravdati očekivanja kluba. Što se tiče zadnje 4 godine, mislim da rastemo kao klub iz godine u godinu. Preprošle godine nam je falo jedna pobjeda da uđemo u Super ligu, prošle godine je to bila jedna lopta, nadam se da ćemo ove godine uspjeti da uđemo u Super ligu. Idemo s noge na noge tamo u halu koja je poznata u Srbiji kao jedna od težih gostovanja, međutim mi smo vredno trenirali, spremali se i očekujem pobjedu dole. Idemo dole da se borimo i da pobjedimo kao i svakoj sledećoj utakmici u ovoj sezoni. Vrščani su u pripremnom periodu odigrali 6 prijateljskih utakmica, a prvu zvaničnu će igrati u subotu.